Vladimir Putin strahuje da će biti ubijen poput libijskog lidera Muamera al-Gaddafija u revoluciji, dok protesti zbog hapšenja i zatvaranja lidera ruske opozicije Alekseja Navalnog zahvataju čitavu Rusiju. Piše britanski tabloid The Sun na početku teksta u kome je objavio razgovor sa rusko-američkim disidentom i istoričarem Jurijem Fljenštinskim, u kome on tvrdi da Putin pojačava represiju u zemlji u strahu od libijskog scenarija. Tekst je objavljen pod naslovom Živeti u strahu. Putin se plaši da ga ne ubiju kao Gaddafija u novoj ruskoj revoluciji, dok besne protesti zbog Navalnove zatvorske kazne. Fljenštinski je rekao za britanski list da nemiri koji su zahvatili Rusiju su ubedili moćnike iz Kremlja, te je potrebno više represije i ubijanja protivnika kako bi izbjegao sudbinu libijskog lidera, kao i da se trenutno Putin suočava sa jednim od najvećih izazova u svojih 20 godina vladavine, a to je da su hiljade pristalica Navalnog izašle na ulicu. On je za San rekao i da Putin osjeća da treba da pojača brutalnost kako bi utvrdio svoj položaj i ugušio svaki oblik neslaganja, kao i da ruski lider zna da ako popusti čeka ga sličan kraj kao od Gaddafija. Dovoljno je bistar da zna da pod normalnim uslovima njegov sistem upravljanja ne može da postoji. On nije idealista, zna da ne može da preživi ako ne nastavi da ugnjetava, rekao je Fljenštinski za britanski list. Inače, razgovor sa Fljenštinskim ilustrovan je fotografijom Putina, ali i Gaddafija, dok su ga pobunjenici linčovali neposredno pre egzekucije 20. oktobra 2011. Fljenštinski je pričao i o nekoliko slučajeva trovanja protivnika ruskog predsjednika Putina, kao i da slična sudbina očekuje ponovo i Navalnog, koji je nedavno osuđen na 3 godine zatvora. Ovaj rusko-američki istoričar i disident dodaje da je u Rusiji jedina sila koja je iznad svih stranaka i da Putin nije postao diktator zato što je bio inteligentan ili harizmatičan, već zato što iza njega stoji cela struktura FSB-a. Čak i ako Putin sutra umre, ništa dramatično se neće promeniti, dodao je on. Putin za sada uživa u vlasti i ne traži penziju, ne postoji nikakav oružani pokret koji pokušava da ga svrgne, rekao je Fljenštinski.